Širenje centralne radne zone u opštini Stara Pazova omogućiće aktiviranje novog prostora, a samim tim i dolazak novih investitora, ali i otvaranje novih radnih mesta. U pitanju je jedna od najperspektivnijih industrijskih zona u Srbiji, koja se prostire na površini od preko 770 hektara. Centralna radna zona nastala je spajanjem severnog i južnog dela radnih zona. Kompanije žele da pribave zemljište na ovom prostoru, tako da pre svega zbog autoputa, naravno, jer mi u zoni od 9 km imamo 3 isključenja sa autoputa, što je ogromna stvar, to je jako velika vrednost za samu ovu zonu, i onda je samo to zemljište uz autoput veoma atraktivno. I ona ključna stvar koja je kod radnih zona je ta što se smanjuju transportni troškovi. Nadležno preduzeće započelo je sa izradom plana detaljne regulacije koja će omogućiti širenje, a bit će jasno definisana pravila građenja. Krajnji rok za završetak izrade je početak sledeće godine. Za poslovanje u ovoj industrijskoj zoni odlučilo se nekoliko stranih firmi, kao što su belgijska firma Deleze, austrijski IMAX, švedski Volvo, a odnedavno i nemački trgovinski lanac Lidl. Da je ova zona pogodno tlo za investitore govori i aktuelna gradnja novih kompanija. Stara Pazova je jedina sremska opština u kojoj privreda u poslednjih nekoliko godina ide uzlaznom putanjom, ističu u Privrednoj komori Srbije. Ono što Pazovu odvaja od drugih opština u sremskom regionu jeste i dinamika poslovanja koje Pazova ostvaruje, naravno i rezultati koje Pazova ostvaruje, ali i samo negovanje preduzetništva i te preduzetničke kulture koju mogu slobodno da kažem da datira već više decenija. Podsjetimo, centralna radna zona na istoku se graniči sa državnim putem Beograd-Novi Sad-Subotica, na zapadu sa poljoprivrednim zemljištem u ataru Nove Pazove, na jugozapadu se graniči sa vojnim kompleksom Batajnica, a na jugu sa lokalnim putem Novi Banovci-Batajnica.